Želimo politiku dobro susjedstva, često se mogu čuti i susjedne Hrvatske, no ono što je u praksi državnog vrha te zemlje bilo na djelu je miješanje u unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine, poput izbornog zakona, spočitavanje legitimiteta izabranih zvaničnika Bosne i Hercegovine, te izjave o hiljadama ekstremista na granici dviju zemalja. Slična situacija i sa izbornom kampanjom u kojoj je, kako ističu u DF-u, umjesto popravljanja stanja u Hrvatskoj, fokus bio na pitanjima u Bosni i Hercegovini. Do te mjere idu prijedlozi, ja sam čak negdje vidio da neki od kandidata čak se upliće i u unutrašnje ustrojstvo Bosne i Hercegovine i protažira, odnosno propagira nešto što se zove, ne znam, Republika ili treći entitet ili zajednica Herceg Bosne i slično. Dakle, potpuno neprimjereno i krši neke međunarodne norme. Ukoliko na izborima pobjede aktualne političke opcije, očekuje se isti trend odnosa Hrvatske prema Bosni i Hercegovini, smatraju u SDS-u. Iz SDA bez detaljnih komentara o izborima, osim da je to pitanje hrvatskih birača. Možda da se nadamo i boljim političkim odnosima između dvije zemlje. Ja i lično priželjkujem. Mislim da je Hrvatska izuzetno važna, kao i Srbija, važna zemlja za Bosnu i Hercegovinu i mislim da odnosi treba da budu na još boljem prijateljskom odnosu nego što je to do sada. Očekujem da neće ni jedan kandidat pobijeti u ovom prvom ciklusu, da će biti jedna zanimljivija borba u drugom izboru, drugom krugu. Iz sestrinske stranke aktualne predsjednice Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović tvrde da je Hrvatska dobar susjed koji će Bosni i Hercegovini pomagati na evropskom putu. Ono što je meni poznato da Republika Hrvatska čini sve ono što je u njenoj moći, što je u interesu, ja bih rekla, prije svega Bosne i Hercegovine, njene evropske, euroatlantske budućnosti. I ono što je bitno za stabilnost i budućnost Bosne i Hercegovine, to je da sva tri naroda budu jednakopravna na razini Bosne i Hercegovine. Koliko će u budućnosti biti dobar susjed i koliko će pomoći Bosni i Hercegovini na evropskom putu za koji se u javnosti zalaže, Hrvatska će imati priliku da pokaže od 1. januara, kada preuzima predsjedavanje Vijećem Evrope. Biće ovo test na kojem će pokazati da li će hrvatski evropski parlamentarci nametati teme koje su u ili protiv interesa Bosne i Hercegovine.